Dobroveče, gledate Panoramu regije. U Prnjavoru je održan sastanak na temu iznalaženja novih mogućnosti za unapređenje razvoja opštine Prnjavor, koji je sazvao načelnik opštine Prnjavor sa svim funkcionerima u Republici Srpskoj i BiH, koji su rođeni u Prnjavoru ili veći dio karijere ostvarili u ovoj lokalnoj zajednici. Od ukupno 13 pozvanih, sastanku se odazvao dio funkcionera iz redova SDS-a, dok funkcioneri iz redova SNSD-a nisu došli, ali su poslali poziv načelniku opštine da se okupe na novom sastanku u Vladi Republike Srpske 17. aprila. Prvi čovjek lokalne zajednice prihvatio je poziv za sastanak u Banja Luci. Sastanku u Prnjavoru odazvali su se predsjednik Spoljno-trgovinske komore BiH Nemanja Vasić, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić, direktor Agencije za strance BiH Dragan Mehtić i predsjednik Privredne komore Republike Srpske Borko Đurić. Prisutni na sastanku, odnosno forumu, kako su ga nazvali organizatori, dogovorili su se, kažu načelno, o tome šta i kako djelovati u budućnosti da bi se ovoj lokalnoj zajednici pomoglo u razvoju. Ovaj smo skup ovdje nazvali kao forum o mogućnostima za razvoj i napredak opštine Prnjavor i on je u suštini neformalni skup, ali svakako da ima karakter jednog lobističkog skupa koji će u nekom narednom periodu prije svega organizovano, kontinuirano i sinhronizovano da radi sa opštinskom upravom u cilju razvoja opštine Prnjavor. Određeni su i konkretni ciljevi, jedan od njih su priprema i objedinjavanje projekata. Jedan od prvih i osnovnih ciljeva je svakako da opštinska uprava preuzme na sebe obavezu pripreme i objedinjavanja svih neophodnih projekata kao preduslova da bi se određeni fondovi i realizovali i privukli u opštinu Prnjavor. Jer bez projekata, praktično i tih projekata koji treba biti kvalitetni i na kvalitetan način urađeni, mi nemamo mogućnost da privučemo investicije. Drugi cilj svakako je pokretanje neophodnih aktivnosti za uključivanje privredne zone u jedan program privlačenja stranih investitora. Znači, tu se mora jednostavno dati prioritet, obzirom da je ta privredna zona nešto što je ukalkulisano i u strategiju razvoja opštine Prnjavor do 2020. I svakako jedan od naših zaključaka i ciljeva je da ovaj forum mora prije svega da bude nepolitička organizacija ili nepolitički skup koji jednostavno treba imati princip otvorenih vrata za sve one koji imaju želju i potrebu da pomognu opštini Prnjavor. Sama lokalna zajednica morat će da uradi pripremne aktivnosti koje bi bile preduslov za zainteresovano za ulaganje u Prnjavor. Osim konkretnih projekata interesantnim za investitore i privredne zone, potrebno je i sljedeće. Neophodno je kvantifikovati sve one pogodnosti koje lokalna zajednica može pružiti potencijalnim investitorima, uspostaviti određene kontakte sa svim relevantnim faktorima, izgraditi kvalitetnije i bolje odnose sa svim subjektima na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, uključujući tu i sve organe izvršne vlasti, sve one koji mogu svojim aktivnim djelovanjem dati kvalitetan i konkretan doprinos u cilju bržeg i kvalitetnijeg razvoja kako svake lokalne zajednice, tako i ove. I nema sumnje da to treba i mora biti i obaveza svakog od učesnika. Ja vjerujem da i oni koji se danas nisu bili u prilici da se odazovu ovom sastanku, da će naći način i mogućnosti da to učine kroz buduće naše djelovanje i da ćemo doći do određenih rješenja. A upravo u cilju bolje saradnje i prevazilaženja nesuglasica i političkih barijera, načelnik opštine Prnjavor poručuje da će 17. aprila u 12 časova doći na sastanak sa visokim funkcionerima u Vladi Republike Srpske, koji, kako je objašnjeno, zbog ranije preuzetih obaveza nisu mogli doći na sastanak u Prnjavor, ali su poslali poziv za novi sastanak u Banja Luci. Odsustvo njihovo, obzirom da su oni to odsustvo pravdali ranije preuzetim obavezama, ja ću to tako i da shvatim. Međutim, ono što smatram jednim velikim korakom u procesu razumijevanja i možda u nekom smislu relaksiranja odnosa na relaciji lokalna vlast, republička vlast je dopis koji smo dobili od Vlade Republike Srpske, gdje evo imamo konkretan poziv da 17. aprila
dođemo u administrativni centar, svi ovi učesnici foruma o mogućnostima za razvoj i napredak opštine Prnjavor i da jednostavno ovaj razgovor nastavimo dalje u administrativnom centru. To je po meni veoma korektno, jer time se praktično nisu zatvorila vrata, time su i predstavnici, slobodno mogu reći SNSD-a, koji obavljaju visoke funkcije na nivou Bosne i Hercegovine, pokazali da i oni žele da se uključe u ove aktivnosti i mislim ako bude jedna iskrena priča, jedan iskren dijalog između nas sa ciljem da se pomogne opštini Prnjavor, da to može biti samo na boljitak naših građana. Podsjećamo na sastanak na temu iznalaženja novih mogućnosti za unapređenje razvoja opštine Prnjavor, koji je sazvao načelnik opštine sa svim funkcionerima u Republici Srpskoj i BiH koji su rođeni u Prnjavoru ili veći dio karijere ostvarili u ovoj lokalnoj zajednici, pozvano je ukupno 13 funkcionera. Sastanku sa rukovodstvom opštine Prnjavor, odnosno načelnikom Gatarićem te predsjednikom Skupštine opštine Borkom Lukanovićem i njihovim saradnicima, odazvali su se poslanik SDS-a Miladin Stanić, predsjednik Spoljnotrgovinske komore Nemanja Vasić, direktor Agencije za strance Dragan Mektić i direktor Privredne komore Borko Đurić. Na sastanak su još pozvani premijerka Željka Cvijanović, ministar za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Zlatan Klokić, ministar prosvjete i kulture Srpske Dane Malešević, direktor Fonda zdravstva Republike Srpske Darko Tomaš, delegat kluba iz reda ostalih naroda u Vijeću naroda Srpske Aleksandra Dalšašo Lepir, direktor Instituta za zaštitu zdravlja Srpske Miodrag Marjanović, savjetnik u Ministarstvu financija Srpske Dalibor Tomaš, načelnik odjeljenja za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Ministarstvu prosvjete i kulture Nataša Cvijanović i poslanik NDP-a u parlamentu BiH Momčilo Novaković. Predstavnici opština Brod, Šamac, Modriča i Derventa sastali su se prošle sedmice u Modriči sa ministarkom za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske kako bi razmotrili mogućnost realizacije projekta Teritorijalna organizacija integrisanog prikupljanja i zbrinjavanja otpada. Prema Zakonu o upravljanju otpadom iz 2013. godine, opštine koje su geografski povezane imaju mogućnost da zajednički upravljaju otpadom, u okviru čega se radi studija pod nazivom Teritorijalna organizacija integrisanog prikupljanja i zbrinjavanja otpada. Zbog problema odlaganja otpada u opštinama Modriča, Brod, Šamac, Derventa i Odžak, predstavnici ovih opština potpisali su memorandum o razumevanju sa javnim preduzećem Amija iz Italije, koji se bavi zbrinjavanjem komunalnog otpada, o čemu je na sastanku informisana ministarka Golić. Ova firma Amija, koju su nam predstavili znači, načelnici opština, ona je već znači, u fazi završetka izrade studije opravdanosti zbrinjavanja ovog otpada, s obzirom da ovdje ima oko 95.000 ukupno stanovnika, računajući ovih pet opština, ima po nama i ekonomske opravdanosti znači, za realizaciju tih aktivnosti. Po ovom načelnom, nekom preliminarnom rezultatu studije, oko 70% otpada bi se razdvajalo. To bi bilo, ako ste pratili, više kao reciklažne stanice koje bi vršile selekciju znači, otpada. Taj otpad bi bio kao sirovina za dalju prodaju. Razdvajali bi se vrste, znači ukoliko je u pitanju plastika, ono bi imalo prodaju i već način postoje uredbe koje je ministarstvo predložilo vladi, vlada izdvojila način zbrinjavanja te plastike, znači to je sirovina koja se plaća. Kad je u pitanju papir također, kad je u pitanju staklo također, samo 30% tog neprerađenog, neizdvojenog otpada, on bi se stavljao i izmještao na deponiju, gdje upravo sada imaju neke dvije lokacije, ali se mora se pokazati studija ova koja će biti u aprilu, da li je to mjesto s aspekta zaštite životne sredine moguće da bi se tu mogao da odlaže. Kako je istaknuto, jedinica lokalne samouprave neće imati nikakve finansijske obaveze kada je u pitanju realizacija ovog projekta. Išao bi vid javnog privatnog partnerstva, što znači da bi opštine u okviru svojih postojećih komunalnih preduzeća bile te, to bi bio ulog, znači jedinica lokalne samouprave, svakako i transportna vozila kojim raspolažu. Ukoliko bi se gradile određene transfer stanice, to bi bilo također učešće opština u smislu ne izgradnje, već davanje određenih dozvola i lokacija. Znači opštinskog zemljišta da bi se to izradilo, a krajem aprila ćemo konačan sud o tome donijeti, odnosno sve potrebne saglasnosti
koje izdaje samo ministarstvo. Dalje smo upoznali, znači, jedinice lokalne samouprave da sve one divlje deponije koje se nalaze na teritoriji jedinice lokalne samouprave, da je to isključivo obaveza jedinica lokalne samouprave. Ako je na zemljištu koje je u vlasništvu jedinica lokalne samouprave, oni su obavezni, znači, da ih uklone. Ukoliko je to na zemljištu koje je vlasništvo pojedinca, taj pojedinac koji je dozvolio da se deponuje na njegovom zemljištu, obavezan je, znači, da ukloni same te deponije. Modrić ima jednu svoju specifičnost zbog ovog što smo već malo prije i govorili, a to je što ne možemo više na deponiju koju smo vozili, ne možemo više odvoziti otpad, ali činjenica da vrlo malo deponija je podvedena, ja bih rekao, pod zakon, dakle sve su to skoro nelegalne deponije, izuzev par deponija koje su napravljene u nekim periodima u skorije vrijeme gdje se radi, recimo, kao, ne znam, nija Banja Luka i tako dalje, gdje je to išlo po onom sistemu regionalne deponije. Ali šta je bitno ovdje? Dakle, cilj je danas osnovni bio da sa ministricom razgovaramo da li je to taj projekat u koje opštine mogu da idu. Dakle, to je osnovni cilj. Mi nismo htjeli ništa na pamet da radimo, nismo htjeli ni kad smo došli iz Verone svi zajedno da razgovaramo o tom pitanju, ali nismo smatrali da je to vrijeme dobro za bilo kakav razgovor dok ne razgovaramo sa nadležnim ministarstvom, sa vladom Republike Srpske, hoće li se zbrinjavati otpad na nekakav drugi način. Evo, dobili smo i dobili ste i vi sada izjavu ministrice koja je rekla da je ovo dobar način, da je ovo ono što se traži. E, sad zavisi od i drugog, a to je partnera u ovoj čitavoj priči, a to je Amija, i radi znanja i ravnanja, ja bih rekao, u ovom svemu. Amija je državno preduzeće koje pripada gradu Veroni isključivo, dakle, ne privatno preduzeće, ne bilo šta, dakle, ovdje se ne postavlja sumnja da li se vjeruje nekom privatnom ili državnom, ali evo, radi znanja i vašeg, da znate otprilike o čemu se radi, i mi očekujemo, dakle, da ove studije izvodljivosti negdje u aprilu, kada budu gotove, da mi onda dobijemo od partnera ide li on u ovaj projekat ili ne. Evo, ovo je nastavak jedne aktivnosti koju smo započeli odlaskom u Veronu. Mislim da je ovdje bitno napomenuti da mi imamo potpisan memorandum koji naravno još nas ništa ne obavezuje u smislu nekakvih obligacija, ali daje mogućnost da strani partner može doći na ovo područje, uraditi ovu studiju izvodljivosti. Bitno je napomenuti da u mnogim opštinama u Republici Srpskoj nemamo regularne deponije, nego imamo divlje deponije, i da bi realizacijom ovog projekta sigurno riješili preko 80% problema, kad kažem problema, od iste u tom procentu i količine smeća do svega onog što nam u ovom momentu pravi jedan problem. Ja ću reći da kad je u pitanju opština Šamac, i evo, to smo se danas složili, ovo je sigurno jedan odličan projekat, pomalo smo svi nestrpljivi, pričamo o deponijama koje postoje 20, 30 ili 40 godina, a onda dođemo u situaciju da nam je teško sačekati da neko napravi studiju izvodljivosti i da u narednih 6 mjeseci krene realizacija rješenja tako jednog dugoročnog problema. Na sastanku je također bilo reči i o načinu i postupku izdavanja građevinskih dozvola, odlukama i troškovima na ime naknada uređenja građevinskog zemljišta, gde ministarka Golić istakla da se taj proces u ovim opštinama dobro odvija. Zajedno s jedinicama lokalne samouprave uradili smo jedan vodič, znači, kako bi građani i stanovnici određene opštine mogli imati jedan put kako lako doći do građevinske i eventualno ekološke dozvole. Upoznali smo im i sa nedavno usvojenim prostornim planom Republike Srpske, zatim o konkretnim nekim problemima koji se tiču samih opština, pitanja nezaobilazno legalizacije. Također sam istakla da će izmjene i dopune zakona koje je osporio Ustavni sud u dijelu koji se odnose na određene beneficije kada je u pitanju legalizacija biti ponovno na dnevnom redu Skupštine, i mogu reći da ćemo zajedno i sa udruženjima, sa porodicama poginulih boraca, sa udruženjima porodica nestalih boraca, sa udruženjem povratnika, sa udruženjem izbjeglih lica, ponovo vidjeti model i način određenih beneficija za ove kategorije, jer preko 80% bespravno izgrađenih objekata upravo pripada ovim kategorijama stanovništva.
Danas smo sa ministricom razgovarali i oko prostornih planova Republike Srpske. Šamac je specifikum, ne samo što je rubna opština, mnogo opština je rubnih. Pričamo o onom teritorijalnom i administrativnom dijelu koji ulazi na područje opštine Šamac od rijeke Bosne, gdje imamo eksteritorijalnost u smislu da imamo katastarske čestice koje se navodno vode u federaciji na desnoj obali rijeke Bosne, na lijevoj obali rijeke Bosne također čestice koje su u Republici Srpskoj, nekoliko naših mjesnih zajednica na području opštine Šamac od Turštinovca, Grebnica, Brvnika imaju također jedan problem kada je u pitanju, evo, da ne kažem, entitetska linija, i mi se nadamo da će i ovi prostorni planovi koji nemaju konkretno veze s ovim, ali imaju temu koju smo otvorili sa ministricom, na nekakav način ubrzati rješavanje ovih problema. Naravno da mi nemamo faktički problem u smislu građana, nego imamo problem da neko da bi ostvario svoja prava, pa sam malo i karikirao, ima ljetnu kuhinju u federaciji, a kuću u Republici Srpskoj, a naravno ono što je bitno s aspekta opštine Šamac, granični prijelaz Šamac, sam most, navodno zbog debljine olovke ili rapidografa, ja sam moram malo i nasmijati prilikom crtanja entitetske linije, je nemoguće utvrditi, ali u svakom slučaju to ne treba da ide na štetu opštine Šamac i da imamo baš onako jednu neprirodnu entitetsku liniju. Minić je također dodao da je resorno ministarstvo pokazalo maksimalno razumevanje kada je u pitanju legalizacija objekata i plaćanje naknada za građenje, pogotovo kada su u pitanju izbjeglička naselja na području opštine Šamac. Nekretnine koje je posjedovao Prnjavorski promet više ne postoje, odnosno postoje, ali više nisu vlasništvo ovog prnjavorskog preduzeća. Odlukom upravnog odbora prometa, nekoliko nekretnina prometa prodato je prnjavorskoj firmi Barka Noj za 1 000 000 maraka, koje moraju uplatiti do 31. decembra 2025. godine. Barka Noj je privatna firma Nebojše i Ognjena Jugovića, koji su ujedno direktor, odnosno predsjednik upravnog odbora prometa. Oni kažu da su odluku o prodaji prometa svojoj firmi donijeli u interesu prometa. Prodaja nekretnina Prnjavorskog prometa način je da preduzeće izađe iz dugova i stane na stabilne noge. Međutim, ovom prodajom učinjeno je niz nepravilnosti, tvrdi najveći pojedinačni akcionar prometa Petar Dušanić. Napominje da su prodajom nekretnina, među kojima su upravna zgrada prometa u centru grada, prodavnica ulice Veljka Milankovića te magazin broj 2 koji se nalazi kod gradske bolnice, svojoj firmi Barka Noj Ognjeni Nebojša Jugović donijeli korist, a time prekršili niz odredbi Zakona o privrednim društvima. Imaju zloupotrebu službenog položaja, ovlašteno lice je načinilo zloupotrebu službenog položaja jer je radnjama koje su dovele do otuđenja imovine prouzrokovale ogromnu štetu prometu, a sam sebi obezbijedio ogromnu materijalnu i financijsku korist. Ja kao najveći akcionar u TP prometu u Prnjavoru sam podnio tužbu Osnovnom sudu u Prnjavoru za poništenje ovakve nezakonite odluke o prodaji imovine TP prometa Prnjavora preduzeću Barka Noj iz Prnjavora. Pokrenuo sam i kod Osnovnog suda privremenu mjeru zabrane provođenja ugovora i prodaje nekretnina. Zbog svega ovoga, Dušanić je okružnom tužilaštvu podnio i krivične prijave protiv Nebojše i Ognjena Jugovića zbog sukoba interesa, ali i protiv Bore Prgonjića radi lažnog predstavljanja. Dušanić navodi da je Republika Srpska vlasnik 11% kapitala u prometu, pa smatra da nadležne institucije, ukoliko ne žele da zaštite pojedinačne akcionare, moraju bar da zaštite sopstvenu imovinu. Na ove optužbe direktor prometa Nebojša Jugović tvrdi da je prema odluci upravnog odbora od 6.10. prošle godine prodao 3 nekretnine prometa preduzeću Barka Noj i dodaje da je sve urađeno kako bi spasili imovinu prometa. Sve jedan objekat TP promet nije otuđen od prometa, nego je samo jedan dio, znači 3 ta objekta, prodat na 10 godina, kako bi se sa obavezom, znači plaćanja roka od 10 godina, kako bi se sačuvao u stvari od Petra Dušanića. I mi, odmah vam mogu reći, tražimo dodatne načine da dodatnim ugovornim sredstvima
sačuvamo svu, znači, imovinu trgovačkog preduzeća Promet AD Prnjavor. Ona nije mala, ona je više milionska, ona se odnosi na nekoliko lokacija najatraktivnijih u gradu Prnjavora, ima još i nekoliko prodavnica po selima, tako da ćemo, znači, učiniti sve da sačuvamo imovinu trgovačkog preduzeća Promet AD Prnjavor, kako bi se ona mogla efektuirati, kako bi se u njoj mogli zaposliti prije svega akcionari, bivši radnici, njihova djeca, znači trgovačkog preduzeća Promet Prnjavor i drugi, naravno, građani Republike Srpske, kako bismo privredu oživjeli, a ne kao Petar Dušanić i njegova kompanija Dušanić i proizvodnja da je uništimo. A da li je sve kao što tvrdi Jugović? U ugovoru o kupoprodaji stoji da kupac, odnosno Barkanoj, odmah dobija svu eventualnu dobit, te da se upisuje kao vlasnik pomenutnih nekretnina. A ukoliko do kraja 2025. godine Barkanoj ne uplati sredstva, nekretnine se vraćaju Prometu, a sva eventualna šteta pada na prodavca, odnosno Promet. Jugović tvrdi da je odluka donesena u prisustvu dva od tri člana upravnog odbora. Bila su dva, razumiješ, koja su glasala, ovdje nije bio da ne bi upravo bio u sukobu interesa, on je predsjednik. Jer mi nemamo namjeru ništa da opljačkamo, krademo, nego samo da spasimo imovinu Prometa u odnosu na Petra Dušanića. Kontaktirali smo drugog člana upravnog odbora Dragu Šironjića, koji nam je u telefonskom razgovoru potvrdio da na pomenutoj sjednici nije bio prisutan, ali se ne može sjetiti da li je dao usmenu saglasnost na ove odluke. Isto stoji i u izjavi koju je potpisao kao odgovor na isto pitanje. Dana 6.10.2014. godine nisam prisustvovao sjednici upravnog odbora TP Promet Prnjavor, ali nisam siguran da li su me telefonom obavijestili o sjednici. Razlog neprisustvovanja je bolest. Sudeći prema navedenom, odluku o prodaji donio je samo jedan član, i to Boro Prgonjić, ali prema zakonu Republike Srpske, ukoliko nije prisutan neophodan broj članova upravnog odbora, onda odluku donosi skupština akcionara koja nije održana. Da li je u pitanju zloupotreba, sada je na nadležnim organima Republike Srpske da to ispitaju. Činjenice stoje da su braća Nebojša i Ognjen Jugović legalni osnivači firme Barkanoj. Isto tako, činjenica je da je Nebojša Jugović kao direktor Prometa potpisao ugovor o prodaji nekretnina Prometa privatnom preduzeću Barkanoj, čiji je suosnivač i vlasnik sa bratom Ognjenom Jugovićem, koji je predsjednik upravnog odbora Prometa. Faktički, na pozicijama kojim jesu, donijeli su odluku da sebi prodaju nekretnina preduzeća kojim rukovode. Postavlja se pitanje da li su ovim odlukama prekršili Zakon o privrednim društvima Republike Srpske. Više od 100 radnika mirno je protestovalo u Doboju sa ciljem da se ne ugasi i posljednje privredno preduzeće, fabrika kompresora i pneumatskih alata Trudbenik, koje funkcioniše kao akcionarsko društvo. Dio radnika ovog preduzeća su zbog neisplaćenih 14 plata i nepovezivanja 8,5 godina staža u štrajku od početka februara. Ovim protestima, koje je organizovalo Udruženje malih akcionara Trudbenika, pridružili su se i predstavnici Saveza udruženja malih akcionara Srpske, kao i radnici drugih dobojskih preduzeća koja više ne postoje. Protestna šetnja je počela u gradskom parku, nakon čega su prisutni svoje nezadovoljstvo iskazali ispred područne jedinice Poreske uprave u Doboju, objektu u kojem su smještene pravosudne institucije, te su proteste završili ispred kapije Trudbenika. Više od 50 privrednih subjekata na području Doboja, koja su nekada postojala, danas više ne rade. Ostao je samo Trudbenik, te radnici i mali akcionari ne žele da ovo preduzeće doživi njihovu sudbinu. Od preko 50 firmi samo u dobojskom kraju danas ne radi, još Trudbenik je jedini ostao koji pokušava da preživi. Radnici jednostavno više nemaju ni vremena da čekaju, jer njihove obaveze su toliko velike da sami ne mogu više da rješavaju svoje probleme. Od 50 preduzeća nije moguće da ni jedan radnik u tim preduzećima nije valjao i da propadnu preduzeća. Prema mišljenju radnika, potrebno je raskinuti privatizacioni ugovor, jer tvrde nisu ispunjeni svi uslovi tog ugovora. Ako je vlasnik bio dužan da zaposli više od 300 radnika, a mi smo sada spali na 120 ljudi, znači jednostavno nije ispoštovao tri uslova koje ima uslove.
po privatizaciji. Plate nije ispoštovao jer 7 godina nam umanjuje plate, 14 nam nije isplatio. Bilo je obećanje da će nam isplatiti platu i po, međutim dao je pola plate, a ovo ostalo još uvijek nije, tako da više nemamo strpljenja. Iz udruženja malih akcionara Trudbenika ističu da im je cilj revitalizacija preduzeća po svim proizvodnim cjelinama, oslanjanje na vlastite stručne snage, očuvanje ukupnog kapitala i svake akcije pojedinačno. Borit ćemo se svim legalnim sredstvima da ostvarimo naš cilj i ne razočaramo i sebe i druge. Sami to nismo u stanju raditi, treba nam pomoć. Ključ za sve je potpuno eliminisanje nedozvoljenih radnji u preduzeću, isključenja i smjene odgovornih, potpuno nova poslovna politika radi vraćanja povjerenja starih klijenata sa područja cijele ex-Jugoslavije, nova radna klima uz puno međusobno uvažavanje svih zaposlenih i akcionara, čime se garantuje i kvalitetan proizvod na tržištu. Ponavljam, trebamo aktivnu pomoć organa vlasti u gradu i Vlade Republike Srpske. Podršku Udruženju malih akcionara Trudbenika dao je Savez Udruženja malih akcionara Srpske, čiji je predsjednik rekao da su mali akcionari u posljednjih 10 godina opljačkani za više od 10 milijardi maraka i da je bez svojih akcija ostalo više od 500.000 akcionara. Tražit će, kažu, od Vlade Srpske da se otkupe akcije od većinskog vlasnika Trudbenika kako bi se preduzeće spasilo. Mi očekujemo na kraju da će se ipak ovdje stvoriti uslovi, da će se poništiti pljačkaška privatizacija, da će se izmijeniti ustav ili donijeti zakoni po ugledu na Hrvatsku i Srbiju koji će omogućiti da djela ratnog profiterstva i pljačkaške privatizacije ne zastarijevaju, kako bi se i ovdje stvorili preduslovi za sankcionisanje onih koji su privredu opljačkali, ponavljam, za više od nekoliko desetina milijardi konvertibilnih maraka. Ne čekamo, nećemo čekati. I ovdje smo lijepo rekli, nudimo vladi partnerski odnos, ukoliko tog ne bude bilo, imamo puno pravo da kao zadnji mirni vlasnici svoje imovine, svoje privrede, svojih preduzeća, po svaku cijenu u samoodbrani branimo tu imovinu. Generalni direktor Trudbenika Luka Miloš poručio u telefonskom razgovoru da akcionari nisu u njegovoj nadležnosti te da se on bavi radnicima i kako da im obezbijedi platu. Radnicima je isplaćeno pola plate, a prema riječima Miloša, ove sedmice bi trebala biti isplaćena jedna cijela plata kako bi radnici prekinuli sa štrajkom te nastavili sa proizvodnjom. Prijedorsku osnovnu školu Dositej Obradović posjetila je delegacija Evropske unije na čelu sa Rencom Davidijem, koji su zajedno sa gradonačelnikom Prijedora Markom Pavićem otvorili obnovljenu školu koja je u prošlogodišnjim poplavama pretrpjela oštećenja. U prošlogodišnjim majskim poplavama osnovna škola Dositej Obradović je djelimično uništena, kao i područna škola u naselju Tukovi. Obnove objekata oštećenih u poplavama zaista u Prijedoru učinula mnogo. Mi trenutno renoviramo tri srednje škole i iznova se pravi škola u Tukovima, a evo u izgledu je još dve osnovne škole da se renoviraju u Kozarcu i vidjet ćemo još jedna. Znači, zaista skoro sve škole koje dugo godina nisu renovirane, ovim će biti renovirane i ono što je najvažnije, bit će pokrivene, zaštićene od voda, ali ne samo tih kiša, nego i podzemnih voda, jer većina ovih škola jeste oštećena usled nevremena, intenzivnih padavina, vjetrova i slično, i zato je, vidjeli ste, stolarija bila zaista užasno, da su djeca u mnogim školama morala sjediti u jaknama zimi. Smatram da je Prijedor zaista bio spreman da na vrijeme ponudi projekte i programe koje škole renovirati, a Europska unija je još spremnija da bi taj program i realizovala. Obnavljanje škole u gradskom naselju Pećani finansirala je UNDP u okviru programa Europske unije za oporavak od poplava. Još jednom zahvalim gospodinu Davidiju koji nas je počastio svojom posjetom nakon završenih radova na sanaciji centralne škole Dositej Obradović. I ovom prilikom se zahvaljujem Europskoj uniji koja je kroz program EU pomoć od poplava i UNDP-u kao implementatoru programa
pomogli nam da nakon 33 godine prostorija ove škole dobije jedan novi izgled i da učenici i nastavnici imaju mnogo bolje uslove i za odvijanje nastavnog procesa i svih oblika obrazovanja. Koje se investicije radi i šta je urađeno? U okviru projekta urađena je sanacija i rekonstrukcija kompletnog krovnog pokrivača, zatim zamijenjena je kompletna vanjska stolarija na cijelom objektu i izvršena je kompletna sanacija mokrih čvorova u svim dijelovima škole. Investicija se kreće oko 300.000 maraka. Škola u Tukovima je u fazi drugog, da kažem, drugog dijela radova, završeno je pokrivanje, postavlja se stolarija i rade se unutrašnji radovi. Očekujemo da ćemo već tokom maja i tu školu isto da svečano pustimo, da otvorimo. The occasion is, evo, prilika je lijepa za posjetu. Naime, došli smo da vidimo radove koji su izvedeni u okviru programa koji je pokrenut nakon poplava koji su zemlju pogodili u maju prošle godine. Mislim također da je jako zanimljivo i vidjeti da ne samo da su urađeni radovi na obnovi škole, već su i standardi unaprijeđeni u odnosu na ono što je bilo prije. Ja ću samo napomenuti da je Evropska unija investirala, odnosno pokrenula program za oporavak od poplava u vrijednosti od 42 miliona eura, otprilike nekih 20 miliona eura odlazi za pomoć u Republici Srpskoj. Ja ću samo napomenuti da je Evropska unija investirala, odnosno pokrenula program za oporavak od poplava u vrijednosti od 42 miliona eura, otprilike nekih 20 miliona eura odlazi za pomoć u Republici Srpskoj. Osim škole u Ćeliju, predoru se donacijama Evropske unije obnavljaju osnovna škola do Site Obradović i Jovan Dučić Lamovita, te srednja škola poljoprivredno-prehrambena i medicinsko-tehnološka građevinska škola, zatim tu je i ekonomska, dok se na mjesto područne škole do Site Obradović u Tukovima gradi novi školski objekat. Nakon što je prošle godine nabavljeno jedno novo specijalno vatrogasno vozilo, planirana ovogodišnja financijska sredstva od protivpožarne naknade u opštini Teslić rasporedit će se na otplatu tog vozila, ali i dalje tehničko opremanje teritorijalne vatrogasne jedinice. Namjera je da se unaprijedi operativni rad na terenu. Na osnovu priliva namjenskih sredstava od protivpožarne naknade u prethodnim godinama, 2015. u budžet opštine Teslić trebalo bi se po tom osnovu sliti 70.000 konvertibilnih maraka, što sa preostalim sredstvima iz prošle godine čini ukupno 100.740 maraka. Plan je da se 32.500 konvertibilnih maraka usmjeri u otplatu anuiteta za nabavljeno vatrogasno vozilo, dok će preostala sredstva biti usmjerena u novo tehničko opremanje vatrogasne jedinice. Tu razliku negdje 70.000 maraka mi ćemo upotrijebiti za nabavku neophodne vatrogasne opreme koja je potrebna za rad, odnosno djelovanje vatrogasne jedinice. Prvenstveno mislimo da nabavku razvalnog alata koji nam koristi za spašavanje prilikom saobraćajnih udesa, dalje ćemo raditi na nabavku dijela opreme za spašavanje prilikom elementarnih nepogoda, prvenstveno mislimo na poplave i ostala sredstva ako nam ostane iz toga dijela, mislim da nabavku lične vatrogasne opreme za same vatrogasce. Kakva je trenutna opremljenost jedinice i kako bi sve skupa trebalo da se to odrazi na dalji rad? Namjensku upotrebu ovih sredstava mislim da ćemo poboljšati materijalni status vatrogasne jedinice. S te strane možemo biti zadovoljni sa dosadašnjom upotrebom, u stvari dosadašnjim korištenjem sredstava protivpožarne naknade i nadamo se da će i u 2015. godini ta naknada ići prvenstveno za tehničko opremanje, odnosno savršavanje vatrogasne jedinice. Da li jedinica, s obzirom na svoju opremljenost, može zadovoljiti sve one potrebe gledajući teritoriju opštine? Pa nadam se da vatrogasna jedinica sad u ovom momentu može zadovoljiti svojim zahtjevima, svojim potrebama, s tim da bi trebalo u potpunosti vatrogasnu jedinicu popuniti sa ljudstvom u skladu sa zakonom protiv požarne zaštite, odnosno opštinskim planom zaštite od požara. U opštinskoj upravi smatraju da će ulaganje u novo tehničko opremanje vatrogasaca unaprijediti operativniji rad na terenu, što je zapravo i cilj, to jeste imati vatrogasnu jedinicu koja može odgovoriti svim izazovima. Mi smo planirali da u 2015. godini
za ove namjene utrošimo 100.740 konvertibilnih maraka. I sredstva su planirana da se usmjere za, prije svega, za otplatu anuiteta za kupljeno vozilo u 2014. godini za potrebe vatrogasne jedinice, i taj iznos se kreće negdje oko 32.000 konvertibilnih maraka. Razliku do 100.000 maraka planiramo utrošiti za nabavku individualnih sredstava potrebnih pojedinačno vatrogascima za slučaj intervencije za gašenje požara, za slučaj intervencija u slučaju saobraćajnih nesreća i poplava. Znači, postoji određena specifikacija sredstava koje su radili ljudi iz vatrogasne jedinice i ona će u svakom slučaju biti vrlo značajna za operativnu sposobnost teritorijalne vatrogasne jedinice u Tesliću. S obzirom da je na pomolu periode čišćenja poljoprivrednih posjeda, iz Tesličke vatrogasne jedinice je poručeno da ukoliko građani pale šiblje i korov uz šumske komplekse, da o tome obavezno obavijeste vatrogasce kako bi se preventivno spriječili požari većih razmjera. Na redovnoj sjednici Skupštine Crvenog krsta Derventa, pored redovnih tema, izvještaja o radu te financijskom i materijalnom poslovanju, kao i izvještaju nadzornog odbora, poseban akcent stavljen je na aktivnosti ove humanitarne organizacije tokom prošlogodišnjih poplava, kada je humanost najviše došla do izražaja. Iako niko ne može predvidjeti poplavu ili sličnu elementarnu nepogodu, opštinska organizacija Crvenog krsta Derventa i u situacijama prirodnih katastrofa kakva je zadesila Republiku Srpsku prošle godine, pokazala je odličnu organizaciju, spremnost, a prije svega slogu. Zahvaljujući nesebičnoj pomoći načelnika opštine koji sa preko 70% finansira rad ove organizacije, kao i odličnoj saradnji sa javnim ustanovama, školama, nevladinim organizacijama, Crveni krst je uspio da uspješno prikupi i distribuira oko 53.000 tona pomoći poplavljenom stanovništvu. A Crveni krst u takvim situacijama ima ulogu zbrinjavanja unesrećenog stanovništva, prije svega distribucija interventne humanitarne pomoći, dolazak do onih domaćinstava koji su još pod vodom, da im se dadne osnovne namirnice. A kažem, ne može bez zajedničkog funkcionisanja na nivou opštine. Pa u poplavi smo imali naš velik broj donatora sa naše opštine i ljudi koji se sami odazvali da pomognu u takvim situacijama, em na području Dervente ili susjednih opština. Crveni krst je tu vršio sabirne akcije prikupljanja pomoći za takvo stanovništvo. Negdje 53 tone smo pomoći dobili u tom periodu. Nekih 18 tona je distribuirano na Derventskoj opštini, a ostalo je otišlo u susjedne opštine Doboj, Šamac, Bijeljina, Vukosavlje, Šeković. Sekretar Crvenog krsta Radislav Kujundžić napominje da je samo uz pomoć ostalih struktura društva moguće postići epitet jedne od najboljih organizacija, ne samo u regionu, već i u cijeloj Republici Srpskoj. Samo riječi hvale na račun Derventskog Crvenog krsta mogli su se čuti od gostiju kolega iz Doboja, Modriše, Prnjavora, koji od prvog čovjeka ove lokalne zajednice. A ja najbolje osjetim kad nama se desi, ja bih rekao, neredovna situacija. Srećom samo jedna, može biti mnogo većih kataklizmi, mi imamo poplavu, i kad ja vidim kako sekretar opštinske organizacije radi, na koji način dostavljaju humanitarnu pomoć, koja je to vrsta samopožrtvovanja i koja je to vrsta, ja bih rekao, transparentnosti, onda ja nemam riječi da im kažem hvala i uvijek čestitam svakome onom, a to je jedna plejada dobrih ljudi koji jednostavno su takvi, to je sorta, to su prepoznati ljudi. I moje divljenje svakome koji ima vremena da svoje slobodno vrijeme posveti drugom, da pomažemo, a kad pomažemo da pritom budemo sretni i ne tražimo ni jedan oblik satisfakcije. U tome i leži njihova vrijednost, u njihovoj posvećenosti svom humanom radu, ali i drugi koji prepoznaju moralnu potrebu da priteknu pomoć. Primjer zato je i posljednja akcija dobrovoljnog darivanja krvi, koja sa prikupljenih 124 doze spada u najuspješniju zadnjih 20 godina. Pa ljudi su shvatili značaj. Nisu to sam dobrovoljni davaoci, tu su i naša omladina, punoljetni učenici, policajci, vojnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kojim putem posebno naglašavam, inženjerijski bataljon, koji pomažu tim akcijama i učestvuje, znači direktno učestvuju u akcijama i daju svoj prostor za te akcije. Evo, vidjeli smo ovdje i direktor javnih ustanova, škola, dom zdravlja, vatrogasna jedinica. Dobro sarađujete? Sad ja vam kažem, malo prije sve ide od glave kuće.
načelnik je prije svega osoba koja ima razumijevanja za Crveni krst, a onda i sve druge strukture se uključuju. On je i šef štaba u takvim situacijama, a inače u svim normalnim okolnostima, mimo takvih situacija, mi imamo dobru saradnju sa lokalnom upravom i imamo njihovu redovnu financijsku podršku za naše redovne aktivnosti i naravno vanredne kad se nešto tako desi nepredviđeno. Uvijek se možemo njima obratiti i dobra je saradnja sa civilnom zaštitom, vatrogasnom jedinicom, našom u Derventi, našim školama, domom zdravlja, malo prije sam nabrajao, i naravno vojskom koja je uvijek tu kad treba. Što se tiče prethodne godine, ona je za Crveni krst u financijskom smislu protekla u pozitivnom smislu u vidu manjeg suficita. Pored vanrednih aktivnosti, sve redovne su provedene uspješno, a sa novom godinom uskoro kreće i prva akcija dobrovoljnog darivanja krvi, kao i već tradicionalna nedjelja Crvenog krsta u mjesecu maju. Protekle sedmice u Prnjavorskom domu kulture održan je tradicionalni godišnji koncert muzičke škole. Svi prisutni imali su priliku da uživaju u bogatom repertuaru za koje su se pobrinuli učenici i njihovi nastavnici. Ovo je bila prilika da se jedan broj najuspješnijih učenika pokaže šta su naučili u toku školske godine, te da se predstavi i dječji hor koji ima više od 60 članova. Godišnji koncert muzičke škole je prilika da se sumiraju rezultati rada, ali da i roditelji s ponosom vide rezultate rada svoje djece. Svi oni imali su priliku da uživaju večeri ispunjenoj lijepom pjesmom i muzikom. Ja sam Danilo Maksimović, dolazim iz Prnjavora, sviram harmoniku 5 godina, drugi sam razred u muzičkoj školi. Zašto baš harmonika? Pa harmonika mi se svidjela od malena i baš sam volio taj instrument, pa tako. Hajde sad malo nam pričaj o svojim uspjesima. Pa, prošle godine sam bio u Istočnom Sarajevu, osvojio sam 2. nagradu. Ove godine, prošle sedmice, sam bio u Loznici, tu sam osvojio 1. i veoma sam zadovoljan. Vjerovatno imaš veliku podršku. Da, svi su uz mene, moja porodica. Kako su tvoje? Ja sam Nađa Petrović, dolazim iz Prnjavora, sviram violinu već 2 godine. Učenik sam 2. razreda osnovne muzičke škole i 5. razreda osnovne škole. Violinu sam počela da sviram pošto su mnogo mojih drugova svirali violinu i tako sam se ja odlučila za violinu. Najviše volim da sviram kompoziciju Menuet od Josefa Haydna. Thank you.
Zovem se Lana Đukić, dolazim iz Prnjavora, učenik sam drugog razreda u muzičkoj školi i četvrtog razreda u osnovnoj školi, sviram klavir. Zašto baš klavir? Klavir sam izabrala zato što kad sam slušala na televizoru klavire, jako mi se to dopalo. Jesi ti osvojila nekakve nagrade? Jesam, osvojila sam drugo mjesto na republičkom takmičenju u Banja Luci. Sutra idem na takmičenje u Srbiju, u Aranđelovac. Gore ću biti 2 dana, u subotu ću se vratiti. Učenici su zajedno sa svojim nastavnicima vrijedno radili tokom cijele godine pripremajući se za godišnji koncert, tako da je repertoar bio veoma bogat. Pored polaznika Prnjavorske muzičke škole, učešće na koncertu su uzeli i muzička škola Nikola Tesla Derventa, muzičko društvo Isidor Bajić Teslić, nastavnici muzičkih škola i profesori i studenti Muzičke akademije Banja Luka. Publika je i grad Prnjavor je mogao da čuje jedan fenomenalan koncert u organizaciji muzičke škole. Tu su se predstavili najbolji učenici muzičke škole i hor naše škole. Također tu smo imali goste iz Dervente i Teslića kao naše redovne saradnike ove manifestacije i imali smo priliku da čujemo profesore naše škole i profesore i studente sa Banja Lučke muzičke akademije. Već tradicionalno muzička škola organizuje koncert povodom dana opštine Prnjavor i pokušava da kulturnu muzičku scenu Prnjavora da podigne na jedan visok nivo kakav Prnjavor i zaslužuje. Kako je protekla prošla godina? Prošla godina je protekla veoma uspješno i da kažem radno za učenike i profesore. Imali smo prošle godine velike rezultate, 22 nagrade na međunarodnim festivalima i takmičenjima. Ove godine su u pripremi takmičenja i sada od polovine marta mjeseca počinju takmičenja i očekujemo do kraja aprila da će se takmičenja sva završiti i onda ćemo vas zvati da obilježite te naše uspjehe koje naravno nadamo se da će biti veliki kao i prošle godine. Plan je u ovoj godini da dobijemo novu zgradu muzičke škole. Nadam se da će biti, ako ne u ovoj godini, onda u sljedećoj školskoj godini da će to biti realizovano uz pomoć opštine i lokalne zajednice Prnjavor. I trudit ćemo se i pokrenuli smo inicijativu za osnivanje srednje muzičke škole jer je kapacitet i potreba opštine Prnjavor i širih i nama susjednih opština sa muzičkom školom kako bi profilisali što profesionalnije muzičare i jednostavno tu muzičku scenu podigli na jedan visok nivo. Ovo je bila prilika da jedan broj najuspješnijih učenika pokaže šta su naučili u toku školske godine, te da se predstavi i dječji školski hor koji ima više od 60 članova. Za ljubitelje klasične muzike u Tesliću je upriličen koncert Banjalučkog kamernog ansambla Bel Canto. Koncert je upriličen u organizaciji lokalnog srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Ovaj koncert Banjalučkog kamernog ansambla Bel Canto, koji se više mogao karakterisati kao muzička predstava, predstavljen je pod imenom Muzikom kroz svijet. Kroz muziku, pjevanje i glum, odnosno opersku muziku obogaćenu zvukovima tambure, cilj je bio klasičnu muziku približiti publici. To je jedan pionirski pokušaj, u stvari to je već godinama naša misija, da približimo publici muziku ovu, da edukujemo publiku i tako dalje. Ovo nije prvi projekat ovoga tipa, radili smo prije nekoliko godina nešto slično, predstavu koja se zvala Viva la opera, i jednu i drugu predstavu režirala je mlada rediteljka Bojana Jelovac, ona je inače iz Tivta, završila Akademiju umjetnosti u Banja Luci, imala je nekoliko predstava i pored ovih, ali evo ovo su prvi projekti ovakvog tipa. Ono što je interesantno da je ova predstava u stvari premijeru i doživjela u Crnoj Gori u Tivtu u novembru mjesecu, a nakon toga imali smo koncerte u Mostaru i u Trebinju i to je zaista sjajno prošlo, reakcije i medija i publike su bile odlične.
E sada se malo osvrnem na ovaj koncert ovdje u Tesliću. Ja generalno kao članica i umjetnički rukovodilac i etno grupe Trag već sam imala priliku da gostujem pred tesličkom publikom. Ja sam zaista uvijek ovdje, sad će zvučati patetično, ali kao kod kuće, zato što prije svega uvijek imamo dobre organizatore i dobar odziv publike i to se jako lijepo osjeti. Znači, nastupali smo ne samo u ovoj sali, već i u jednom vanjskom prostoru, bilo je to Tesličko ljeto, ne mogu se sad sjetiti, mislim da je Teslički amfiteatar ili tako nešto. Tu je zaista bilo mnoštvo ljudi, onih ljudi koji inače nerado idu na koncerte, ali prosto taj ambijent i to sve privukao ih je da dođu na koncert. Generalno čini se da ovdje publika ima malo više sluha nego u mnogim drugim sredinama. U društvu Tesličke prosvete ističu da je nastup kamernog ansambla s obzirom na kvalitet događaj koji teško može da se ponovi u Tesliću, te da donekle predstavlja i glavni ovogodišnji kulturni događaj u radu ovog društva. Ovo je večerašnji koncert koji je zaista po meni bio jedan veličanstven koncert, možda ipak je to događaj koji teško može da se ponovi u našem gradu s obzirom na kvalitet sami koncerta. Mislim da je svi oni koji građani koji nisu bili u prilici ili su bili spriječeni ili slučajno, ajde da kažem slučajno, nisu došli večeras da posjete ovaj koncert, mislim da će imati razloga da žale, jer je koncert zaista bio veličanstven. Uživali smo sat i po u odličnoj muzici, prošetali se kroz čitavu Evropu od Italije, ne znam, do Rusije i Balkana i imali smo priliku da čujemo po prvi put možda u Tesliću nešto ovako, ovu vrstu umjetnosti. Istom predstavom kamerni ansambl Belcanto, osim Teslića, predstavit će se i u Travniku. Stotine ljudi slilo se ove sedmice u Prnjavor da prisustvuje velikom sportskom spektaklu. Riječ je o tradicionalnoj 16. po redu međunarodnoj uličnoj trci, koja je po riječima organizatora prevazišla sve prethodne. Trka se organizuje u povodu Dana opštine Prnjavor i smatra se jednim od najvažnijih sportskih manifestacija ove opštine. Bez većih iznenađenja i ove godine pobjedu je u kategoriji seniora odnio Kenijac Joel Maina Mwangi. Pobjednik 16. međunarodne ulične trke je kenijski atletičar Joel Maina Mwangi. Pobjedivši u kategoriji seniora, on je odbranio prošlogodišnju titulu. Drugi je Kenijac James Emuria, a treći Osman Junuzović iz atletskog kluba Dobo Istok. Kenijac Mwangi kaže da je ipak ove godine trka bila teža. Prvi krug je bio okej, drugi krug je bilo dosta poteškoća. Bilo je teže, samim tim što je bila kraća staza za mene. Znate da mi u Keniji smo ipak bolji na nešto dužim prugama, ali uspio sam i drago mi što mi je pošlo sa rukom da ponovo triumfujem i da odbranim titulu iz prošle godine i verujem da ću doći ovdje i 2016. Juniorke su trčale na stazi dugoj 2360 metara, a najbrža je bila Tamara Mićević iz Užica. Njena sugrađanka Ana Sekulić osvojila je srebrnu medalju, a bronza je pripala domaćoj atletičarki Valentini Samardžić. Ovdje sam prošle godine bila treća za juniorke, a ove godine sam prva. Drago mi je što smo i ove godine došli ovdje, jer volim da trčim ovu trku i volim ovakve staze gdje ima i uzbrdo i nizbrdo i gdje nije sve ravno. Koliko ti je dugo bilo potrebno da se spremiš za ovu trku? Pa za trke se spremamo svaki dan, ne postoji sad određen dan kada se spremamo, ali spremala sam se cijele godine i nadam se da će i ovako biti naredni. Pa bila je trka zahtjevna, konkurencija je bila jaka. Najzahtjevnija je bila uzbrdica koja je stvarno teška, ali izborila sam se za treće mjesto. Aleksandra Jovanović iz Užica odnijela je pobjedu u kategoriji pionirki. Ona je ove godine postavila novi rekord staze. Pretrčala je dionicu od 1180 metara za 3 minuta i 47 sekundi. Današnja trka je bila veoma teška zašto sam znala kolika je konkurencija i malo me je krlo bolilo, ali sam danas dala sve od sebe i uspjela da pobedim i ostvarim svoj cilj. Znači, ne dolaziš prvi put ovdje? Ne, bila sam i prošle godine, isto sam osvojila prvo mjesto, a preprošle godine sam dolazila bila prvi. Prema riječima organizatora i predsjednika atletskog kluba Prnjavor, Željka Petrovića, ova 16. jubilarna trka je ipak nadmašila sve prethodne.
Moram da kažem da smo već ove godine prevazišli, evo, još nije gotov čitav program. Moram da kažem da imamo još kvalitetniju trku ove godine. Prošlogodišnji pobjednik Kenijac Mevangi je tu, a također James Muvara iz njegovoga, također iz Kenije je tu. Imamo izuzetno jaku trku, a vidjeli ste, masovnost nikad veća nije bila nego danas i u školskim trkama i u trkama Cicibana i Cicibanki, tako da i vrijeme je danas nam pogodovalo da napravimo jedne vrhunske trke. Imamo ogromno gostiju iz Srbije, iz Hrvatske, iz većeg dijela gradova Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, tako da stvarno je uspjelo bolje nego lani za sada. 16. međunarodna ulična trka je samo jedna u nizu manifestacija koje se održavaju u povodu obilježavanja Dana opštine Prnjavor. Ovo takmičenje je stvarno jedan skup ne samo sportskog kvaliteta, nego i ljudskoga. Znači, ovdje smo okupili velik broj naših građana, ovo je velik događaj za opštinu Prnjavor. Vidjeli smo da će u seniorskoj konkurenciji da nastupe takmičari, znači, iz Kenije, vrhunski sportisti i takmičari. Opština Prnjavor je uvijek podržavala i podržavat će ovakvu manifestaciju. Glavnim trkama prethodilo je otvoreno školsko takmičenje za učenike od prvih do devetih razreda osnovnih škola. Održana je trka Cicibana na 100 metara, a prvi put na ovom takmičenju učestvovali su i srednjoškolci. Nakon što je prijedorska bilijar scena dugo vremena bila zapostavljena, u posljednjih godinu dana stvari su krenule velikim koracima naprijed, a sve se poklopilo sa otvaranjem bilijar kluba Manila u gradu Prijedoru. Nedavno su članovi ovog kluba Dražen Vrhovac, Luka Jojić, Dražen Kantonić i Dušan Veselinović učestvovali na turniru Predator Open u Sarajevu i na otvorenom prvenstvu Hrvatske u bilijaru koje se održava u Zagrebu, što je uvertira za kup grada Prijedora koji se po prvi put organizuje u našem gradu 4. i 5. aprila. Pa već skoro pola godine i veliko mi zadovoljstvo što su građani Prijedora prepoznali ovakav jedan objekat gdje mogu da u vrhunskim uslovima igraju bilijar u jednoj toploj klubskoj atmosferi, a mogu evo sa zadovoljstvom i da najavim da je u bilijar klub Manila se priprema 4. i 5. aprila prvo otvoreno prvenstvo grada Prijedora. Igra koja će se igrati je desetka, za igrače bilijara veoma poznata. Broj igrača je ograničeno 32. I za sada imamo prijave prvaka Bosne i Hercegovine, prvaka Srbije, najmlađeg prvaka Evrope u istoriji bilijara, što nam je veoma drago, gospodin Sanjin Pehlivanović iz Sarajeva. Tako da očekujemo 4. i 5. aprila jedan svojevrstan spektakl u našem gradu, gdje će naši sugrađani moći da vide najbolje igrače bilijara sa ovoj prostora Evrope u našem gradu. Doskora to nije bio slučaj. U nekih zadnjih pola godine, godinu dana je Prijedor dobio vrhunske stolove, vrhunsku opremu i osjetilo se to, veliki broj naših sugrađana je počeo da igra bilijar i mi smo evo ispred kluba Manile već na nekoliko turnira učestvovali. Sad za vikend učestvujemo na otvorenom prvenstvu Hrvatske 4 igrača bilijar kluba Manile i nadamo se pozitivnim rezultatima. Da kažem samo, koje vrste ima igara bilijara, pošto mi smo navikli na onaj standardni bilijar, a vidim da se igra ovdje ta desetka. Pa da, igraju se takmičarske igre u bilijaru, takozvana desetka, kugla od 1 do 10, devetka od 1 do 9, osmica internacional gdje se igraju sa svim kuglama i straight pool, jedna manje poznata igra za naše sugrađane. Mi se ujedno, dok traju ove pripreme za turnir, pripremamo i za učešće u Ligi BiH koja počinje u maju. Naši prijatelji, rukovodstvo Bilijar Saveza BiH će biti naši gosti na Prijedor Openu i drago mi je evo, da ste i vi kao vaša kuća prepoznali takav veličinu jednog takvog događaja i da ćete nam pomoći zajedno sa vama da na pravi način ga predstavimo i na pravi način ga i organizujemo. Na prvom kupu grada Prijedora učestvovat će i Sanjin Pehlivanović iz Sarajeva, najmlađi prvak Evrope u bilijaru, prvak Srbije Zoran Svilar, prvak Bosne i Hercegovine Alen Muratović i drugi. Evo, došao sam ovdje kod svojih prijatelja u Prijedor da uličam ovaj događaj i da eto, prisustvujemo i izvlačenju za Zagreb Open i da najavimo Prijedor Open koji je jako značajan za razvitak ovog sporta.
dalje. Da kažem da će na Prijedoru Upinu učestvovati igrači iz dosta zemalja, iz Rigi, iz Srbije, iz Hrvatske, dosta igrača iz Bosne i Hercegovine koji imaju velik uticaj, tako da kažem, u regionalnom bilijaru i koji imaju zavidne rezultate čak na evropskim prvenstvima, na euroturovima i tako dalje. Na kraju je potvrđeno da je u toku registracija sportskog bilijar kluba Prijedor, čija baza će biti bilijar klub Manila, a koji će potom i zvanično početi sa takmičenjem u Ligi Bosne i Hercegovine. I to bi, poštovani gledaoci, bilo sve u ovo sedmičnom izdanju Panorame regije. U sedmici iza nas, između ostaloga, u Prnjavoru je održan sastanak na temu mogućnosti za unapređenje razvoja opštine Prnjavor, a ujedno je i zakazan novi sastanak za 17. april. Također, predstavnici opština Brod, Šamac, Modriča i Derventa sastali su se sa ministarkom za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. U Prnjavoru su počela brojna kulturna i sportska dešavanja u sklopu obilježavanja Dana opštine Prnjavor. Hvala vam što ste i ove sedmice bili uz Panoramu regije. Ostanite i dalje uz program televizije K3.